Kao svake, tako i ove godine bit će održana redovna licitacija za zakup pijačnih mesta i betona u okviru 7 pijaca koje su u nadležnosti javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Oni raspolažu sa 806 pijačnih mesta, a cene zakupa se nisu menjale u prethodnih nekoliko godina, kaže Jezdimir Aščerić, rukovodilac radne jedinice pijaca u preduzeću Čistoća. Cene su za Staru Pazovu, Banovce i Novu Pazovu 30.540 dinara za tezgu od 2 metra, za betone je 26.260 dinara. Za Surduk, Belegiš, Golubince i Vojku početna cena za tezge je 15.200 dinara, a za betone 11.200 dinara. Očekujemo na nivou prethodnih godina da prodaja bude negde u procentima između 20 i 25%. Licitacija će biti održana u četvrtak sa početkom u 12 časova u Beloj zgradi, a depozit treba uplatiti najkasnije do 7. decembra do 14 časova na blagajnama Čistoće. Moguće je i plaćanje dnevne zakupnine. Tu mogućnost imamo, znači zato je toliko i posećeno, znači imaju prodavci mogućnosti i dnevnog zakupa da plate dnevnu pijačninu. Već je počela i prodaja betonskih mesta u Staroj i Novoj Pazovi za novogodišnje praznike, a njih ima oko 70, saznajemo u Čistoći.